Prije tačno 31 godinu, odnosno 11. januara 1992. godine, u osnovnoj školi Tojšić je održano i regionalno savjetovanje Patriotske lige. Tada su počele pripreme i organizacija Patriota za odbranu sjeveroistočnog dijela Bosne i Hercegovine. Iz Kalesije je tada poslata poruka da ima Patriota koji vole domovinu i da su spremni braniti Bosnu i Hercegovinu od daleko moćnijeg agresora. Evociranje uspomena na period agresije, sjećajući se saboraca koji su život izgubili, postrojavanjem učesnika obilježena je godišnjica regionalnog savjetovanja Patriotske lige. Obzirom da sam bio tada kao komandir jedinice za posebne namjene i skladnja, baš smo u ovoj učionci ovdje preko puta nas imali, mi smo imali obuku, nama je tad obuku vodio komandant rahmetli Senad Meldin Mehdin Hođić i bio je, evo ga, sad je prisutan komandant Atif Šaronjić iz Sarajeva pod konspirativno ime Emir. To je vrijeme bilo teško, znači još do rata je ostalo 4-5 mjeseci, neposredno u blizini se kod nas nalazi i vojna kasana Dubrave. Ovo je nama u to vrijeme dosta značilo, dobili smo posle obuke dobili smo određene instrukcije i koje smo razvili na našem terenu i radili smo sve do osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Hoću da kažem da je ovo vrlo bitan događaj, skoro najbitniji u tom vremenu za ovo područje, odnosno sjeveroistočnu Bosnu. Učesnici regionalnog savjetovanja bili su komandanti Patriotske lige za sjeveroistočnu Bosnu i komandanti specijalnih jedinica. Savjetovanje je bilo tajno, a učesnici su već tada mogli naslutiti da se sprema agresija na Bosnu i Hercegovinu. Regionalno savjetovanje Patriotske lige bilo je uvertira za osnivanje Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od dana kada se Patriotska liga inače formirala u čitavoj Bosni i Hercegovini i zapravo ovo je jedan dobar pokazatelj da gdje god se Patriotska liga formirala i ostala jaka, da tu je ostalo i pod kontrolom Armije BiH i taj teritorij i da su civili nisu istirani iz tih opština i svojih kuća, tako da evo danas smo došli tu da obilježimo ovaj datum. 11. januar 1992. godine, 11. januar 2023. godine je jedan period koji Kalesija pamti, sjeća se, evo trudimo se da to dobije svoju zasluženu pažnju i svoju zasluženu ulogu u obilježavanju programa, obilježavanju značajnih datuma događaja na području opštine Kalesija. Prije 31 godinu općina Kalesija je bila centar dešavanja za sjeveroistočnu Bosnu u smislu organizacije mladih ljudi, patriota i u Kalesiji se desilo značajan događaj. Evo, dužni smo da to pamtimo, da sjećamo i da to nikada ne zaboravimo. Prilikom obilježavanja 31. godišnjice regionalnog savjetovanja Patriotske lige položeno je cvijeće na spomen obilježje u Tojšićima kao i spomen obilježje u Kalesiji. Cvijeće su položili predstavnici općine Kalesija, Ministarstva za boračka pitanja, boračkih udruženja i organizacija, porodice šehida i poginulih boraca, građani. U okviru obilježavanja otvorena je izložba fotografija nastalih 11. januara 1992. godine, prilikom donošenja važnih odluka o organizaciji odbrane sjeveroistočnog dijela Bosne. Nakon toga upriličen je svečani program i postrojavanje učesnika u sali osnovne škole Tojšići.